prvaka Evrope. 3.45.66, sad ću vas potvrditi rekord Srbije 3.48.25, evo evropskog šampiona. Kakav trenutak za ovog momka koji je 7. augusta proslavio 21. rođendan. Najbolji plivač na 400 metara kraul. Nekada je u nekadašnjoj Jugoslaviji 81. u ovoj disciplini šampion je bio Borut Petrić koji je napravio veliko iznenađenje u Splitu, pobedio Sarnikova, a sada Velimir Stjepanović, himna Srbije za šampiona Evrope na 400 metara kraul. Trenutak kao iz snova. Stjepanović, Darigo, Leliot.